Bivši, jā, trešie. SPS, divi. Mid-range. Poštovane dame i gospodo, Tretin vit me radhë. Këtë vit kemi një moto, të shtrim dorën njëri tjetrit, vetëm dashuria na nevojitet. Nam një ljubav potrebna. Sportive e kulturore, prezantimet të filmave dokumentar e gjithashtu do të kujtojmë të gjithë ata që për 3 vite me radhë tashmë kanë qenë pjesë e jona e kanë pasuruar edhe më shumë këtë ngjarje të madhe sportive. Gjërat ja nisin me një ide, e më pas marrin një hom të madhe, kur fillojnë të bëhen me në kapërcimin e kufizimeve. Kralë është një film dokumentar për Darë është një paraolimpist kroat dhe një person me aftësi të kufizuara, i cili humbi këmbën e tij në vitin 1991. Veçanërisht djemtë të tij, me të cilat ka një marrëdhënie të ngrohtë, prindërve, miqve dhe familjes nga grupi shkollore, në dokumentar takojmë trajnerin karizmatik të pitching Ivan Ivanić, i cili ka potencialin për posaçërisht mendimin e së cilës ai arrit sukses në mbar botën. Pred vama će se naći Posaçërisht mendimin e së cilës ai arrit sukses në mbar botën. Pred vama će se naći Srce mi je radilo jako i jako sam ponosan da sada danas mogu idolima svoje mladosti pokazati svoje filmove. Ja znam Partizan od Ivančević, Golas, Kozić, Trifunović, Stojković, Hatović, Zavišić, Grubić. Ja znam kada je Mili Hadžabis prvi put istrčao na Podvijenim brijegom, ali ja pamtim velež od ranije mu Erta Sigurd. Ja znam kada je Mili Hadžabis prvi put istrčao na Podvijenim brijegom, ali ja pamtim velež od ranije mu Erta Sigurd. Ti se vremena sjeća. Da ne kažem Kućanović, Slavić, da li pak 80. godina kada je Zadar igrao Partizan i onda bi došlo trener Zadar, mislim da je Pino bio, ti ćeš Stojko čuvat Šavovića, ti ćeš te paspalja, daj neko drugi paspalja.
moj prijatelj je danas ovdje. Evo ovo govorim zbog toga, jer sam ja Kovač, tu su predsjednici Paraolimpijskog odbora iz Srbije, Bosne i Hercegovine, ali podnosimo i na primu da ćemo ići tu. Pavle, hvala te na ovo što se pozvao. Jako sam ponosan da sam pozvao. Vidim šta ja radim i čim se dobro. Ja ću ovu tezu zajedno, jer ne može se nijedan dokumentarni film napraviti dok nema svoje vrijeme, dok ne prođe svoj život. Prvi 10 mjeseci, prvi nekih 300 sati materijala mi smo bacili skroz, jer Darko pokušavao stalno nešto glumiti da bi bio što bolji. I kad sam ga jednom trenutku, kad je dobio skoro slom živaca, kad sam mu rekao ne možemo tako, i kad je rekao dobro, radi šta hoćeš, opustio se i onda sam krenuo i opušteno. Dobro večer svima. Evo, ja i moji prijatelji, predsjednici Paraolimpijskih odbora iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Srbije, smo jako sretni što smo pozvani na ovo i to. To sada diže svijest o paraolimpijcima, diže svijest o sportu, diže svijest da nastojimo uključiti i ostvarimo pravo osoba s invaliditetom. Bavi se sportom, ne moraš osvojiti medalje, u biti savladavanje prepreka. Oni nailaze na prepreke, evo vidjeli ste i Darko, isto, nailazio je na prepreke kako profesor, predsjednik Paraolimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine i Srbije. I u uključivanju osoba s invaliditetom, ja ću kratko u uvodu reći, kod nas je u Hrvatskoj, ja ne mogu reći da sam nezadovoljan sa rezultatima i ovo što uključujemo mlade osobe s invaliditetom u sport. Sada nam je pokazatelj negdje oko 2,5% osoba s invaliditetom da se bavi sportom. Za razliku od sporta koji su, zahvaljujući tebi, moj dragi Pavle, i tvojim i našim Ulcinjanima danas ovdje. Sve što je rečeno u ovom filmu, a to je danas ja, nego moj mentor, istinski mentor, ovo je čovjek koji mi je prije više od 15, skoro 20 i paraolimpijskim igramo sedeći odbojcija Zokija Mićevića, vratno znaju i legende rukometnog sporta koje je danas ovdje. U ovoj sali kod vas u Zrenjaninu Filip Radović i Luka Bakić, vi znate, gospodine Momire, već duži niz godina da se u Zrenjaninu igra najbolji stoni tenis u regionu. Znamo u kojem sistemu funkcioniše naš sport na ovim prostorima. Sa puno problema, puno improvizacija, ali sa puno entuzijazma i ljubavi. I onda kad dođete pod ona svjetla i Pekinga i Pariza i Londona, zaborave se razlike velikih i malih, uslova i neuslova. I nije rijedak slučaj u zadnjih godinama da naši paraolimpijci iz regiona pobjeđuju najviše. BBC je uradio skoro jednu lijepu analizu, samo 85 država osvojilo medalje. Puno mi je srce, puno mi je drago da smo danas ovdje zajedno, jedni pored drugih krenut. Najveći ekspekter, ajde, među nama, ja sam kao vrlo mlad, imao priliku da krenem ovu priču, ali da me ovi moji iskusni prijatelji i braća podrže u ovoj priči. Ovo je lepa priča i zahvaljujem se na tome. Naš pokret, paraolimpijski pokret sezone, da li je svetski rekord. Dakle, podižu se rezultati od takmičenja do takmičenja, od prvenstva Rusiji svuda, već gdje traje. Mi smo najgore osjetili to, pa bi ta ova poruka celoga skupa bila koliko možemo utičemo da one koji odlučuju da ne bude više. Nastavu fizičkog vaspitanja Stonjaca i da kroz igru Stonjaca, gdje i dan danas, uvaženi gospodin, svako jutro počne svoj radni dan i svako večer
cigani i vidimo se. Obavezno onda se Kapodi, kapodi. Tako da možda se ne radi o tom smislu baš